Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan ponovio je svoje kritike zapadne podrške Izraelu i dodao da je Turska spremna da primi akademike i naučnike koji su se suočili sa progonom zbog svojih stavova o sukobu u Gazi, prenose agencije. Turski predsjednik je izjavio da se izraelski premijer Benjamin Netanyahu ne razlikuje od Adolfa Hitlera i uporedio je izraelske napade na Gazu sa nacističkim progonom Jevreja. On je također prošle nedelje izjavio da je sramota za čovečanstvo da toliko, pod znakom navoda, slavnih država skrštenih ruku gleda izraelske varvarske napade, masakre i pljačke. Svaka vrsta podrške dolazi iz Sjedinjenih država i šta su oni uradili sa svom tom podrškom? Ubili su više od 20.000 stanovnika Gaze, naveo je turski predsjednik. Sa druge strane, izraelski premijer Benjamin Netanyahu poručio je da je predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan posljednji koji može da priča o moralu. Reagujući na Erdoganovu izjavu da se akcije Izraela protiv Hamasa ne razlikuju od akcija Adolfa Hitlera. Erdogan, koji sprovodi genocid nad Kurdima i drži svjetski rekord po broju novinara koji se nalaze u zatvoru, posljednji je koji može da nam priča o moralu, naveo je Netanyahu u saopštenju, a prenosi Times of Israel, izvor Anadolia i Intermagazin.